U četvrtak je u opštini Žitište priređen prijem kod predsednika opštine Dragana Milenkovića za učenike ITV-ske škole Miloš Crnjanski i učenike škole Đorđe Kožbog iz Torka, koji su osvojili nagradnu ekskurziju povodom prikupljanja limenki, a u saradnji sa firmom Reiken. Prijem se organizovala Jelena Si, predsednica udruženja ekologa BG iz Srpske i Novi ITB-i i Svjetlana Marković, predsednica ekološkog udruženja Ekotorak iz Torka. Sedmodnevna ekskurzija, Nacionalni park Tara. S jedne strane najveća evropska bogatstva pod šumama i prostranstva pod livadama, s druge strane čovjekovim činjenjem priroda delom narušena. Dva lica planine Tare, od kojih na sreću ono lepše, još ima znatnu prevagu. Da bi tako i ostalo da nove generacije stasaju u čuvare prirode, Nacionalni park Tara u edukativnom centru već treću godinu za redom organizuje sedmodnevni program za školarce iz čitave Srbije pod nazivom Kamp mladih rendžera. Zahvaljujući aktivnostima ekoloških udruženja BG i Eko Torak, a u saradnji sa firmom Reiken, učenici Srpskog i Novog ITB-a i Torka, koji su učestvovali u akciji prikupljanja limenki, osvojili su nagradu i sedmodnevni boravak u ovom kampu. Učenici koji su bili pravi reprezenti naše opštine su Nenad Banjac i Kristijan Šarban sa učiteljicom Brankicom Ristin iz Torka i Kristina Šajti i Milica Tot sa učiteljicom Olgicom Živkov iz ITB-a. Kako smo u razgovoru sa decom i učiteljicama iz Torka ITB-a saznali, u ovom kampu se spojem zabave i učenja mladima usađuje svest o potrebi očuvanja prirode. To je ulaganje na duge staze, odgajanje nekih budućih čuvara životne sredine. Program je po uzoru na programe koji se organizuju u nacionalnim parkovima Evropske federacije, ne opterećuje decu, a pokazuje šta je najvažnije u kulturnom i prirodnom nasljeđu jednog prostora, kako bi se taj sklad sačuvao. Suština je da čovjek ne treba mnogo da se meša u prirodni balans, ali da je dužan da spreči nestanak nekih biljnih i životinskih vrsta. Deca su na Tari mogla da uoče i dobre i loše strane odnosa prema prirodi. Posmatrali su lepote u zaštićenim prirodnim područjima, divili se nepreglednim šumama, upoznali izuzetno čistu rečicu, pratili rad rendžera iz nacionalnog parka koji danonoćno brinu o zaštiti biljnog i životinskog sveta, prisustvovali su i predavanjima o drveću i biljkama, učili kako da se snađu u prirodi, kako da je vole i čuvaju. Učenice su ponosni na svoj učinak u prikupljanju limenki, ne kriju oduševljenje i uspomene, ali i nadu da će ovakvih akcija biti još i ne samo u njihovim školama, već i na području cele opštine. Na taj način bi i kroz ovakve akcije imali bolju i zdraviju konkurenciju, a postigla bi se i dvostruka korist, prilika da se osvoje razne nagrade, a i životna sredina će biti zdravija i čistija.